Čovjek u ovom životu trudi se da stekne određeni imetak. Trudi se, žudi i hrli ka dunjaluku. I tako gomila imetak, naslađuje se dunjalukom, sve dok ne dođe trenutak njegove smrti koji prekida te naslade. I kada se čovjek najmanje nada i kada najviše uživa u dunjaluku i želi da živi još, dođe taj moment rastanka sa dunjalukom. Trenutak ostavljanja dunjaluka, trenutak smrti. Allah dželešanu govori u Kur'anu o smrti u suri Alu Imran u 145. ajetu. وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ كِتَابًا مُؤَجَّلًا. I nijedna osoba neće umrijeti bez određenja Allahovog, bez suđenog časa. Allah nam kaže, svaka duša, svako živo biće umire u tačno određenom trenutku, u tačno određenom minutu i sekundi. Zatim kaže uzvišeni Allah u suri En-Nisa u 78. ajetu: Ejnema tekunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi buruđim mušejjede. Gdje god bili, smrt će vas stići, pa makar se sakrili u visokim kulama. Zatim kaže uzvišeni u suri Al-Ankebut u 57. ajetu: Kullu nefsin zaiqatul maut, thumma ilajna turđa'un. Svaka duša smrt će okusiti, a zatim ćete biti vraćeni nama. Zatim uzvišeni kaže u suri Seđde u 11. ajetu: Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum, thumma ila rabbikum turđa'un. Recimo Muhammede, melek smrti koji je zadužen za vas, duše će vam uzeti, a zatim ćete biti vraćeni gospodaru svome. Zatim kaže uzvišeni u suri Al-Džumu'a u 8. ajetu: Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Reci Muhammede, smrt od koje bežite, ona će vas stići. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. A zatim ćete se vratiti gospodaru koji zna vidljivi i nevidljivi svijet i on će vas obavijestiti o onome šta ste radili. Svi ovi ajeti, draga braćo, ukazuju na neminovnost smrti. Da je to trenutak koji je neminovan, koji ne možemo izbjeći. Smrti ne možemo pobjeći. Pa u hadisu koji bilježi Buharija, a prenosi je Ebu Katade, prošla je dženaza pa je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: odmorio se ili odmorili su se od njega. Pa ga upitaše ashabi: o Allahov poslaniče, šta to znači odmorio se ili su se odmorili od njega? Pa im on odgovori: ako je bio vjernik, odmorio se od dunjaluka i njegovih teškoća i uznemiravanja i sklonio se u okrilje Allahove milosti. A ako je bio nevjernik i veliki griješnik, drugi ljudi su se od njega odmorili, odmorilo se drveće od njega, životinje i zemlja. Zatim u hadisu koji prenosi Ebu Hureyre, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: sjećajte se smrti jer ona prekida dunjalučke naslade. Onaj ko se sjeća smrti i koji zna da sve što smo stekli nećemo ponijeti, sve ono što smo uradili, stekli i imamo nećemo sa sobom ponijeti osim dobrih dijela. I taj čovjek će se pripremati za trenutak rastanka sa dunjalukom i neće pridavati značaj dunjaluku i metku i bogatstvu, već će ga koristiti u činjenju dobrih dijela. Zatim u Kur'anu Allah nam opisuje trenutak smrti. U suri Al-Qiyame od 25. do 35. ajeta Allah dželešanuhu kaže: Kalla idha balagati taraqi. Pazi, kada duša dopre do ključnih kostiju. Wa qila man
Rak. I vikne se, ima li vidara, ima li liječnika? وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقِ. I on se uvjeri da je to čas rastanka. وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ. I noga se uz nogu savije. إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمَسَاقِ. Toga dana bit će priveden gospodaru svome. فَلَا صَدَّقَ وَلَا صَلَّى. Nije vjerovao i nije klanjao. وَلَكِنْ كَذَّبَ وَتَوَلَّى. Nego je poricao i leđa okretao. ثُمَّ ذَهَبَ إِلَى أَهْلِهِ يَتَمَطَّى. A zatim se vraćao svojoj porodici i bahato, oholo njima dolazio. أَوْلَى لَكَ فَأَوْلَى. Teško tebi, teško tebi. ثُمَّ أَوْلَى لَكَ فَأَوْلَى. I još jednom teško tebi, teško tebi. To je težak trenutak kojim nas Allah opominje. Pa Omer radijallahu anhu, pravedni halifa, u trenutku njegove smrti, kada mu prilazi s leđa vatropoklonik Ebu Lu'lu Međusi, koji je bio Persijanac, nije klanjao, nije bio musliman, pa je iskoristio priliku na sabah namazu, kada su muslimani klanjali, a Omer predvodio namaz, pa mu je prišao s leđa kada je bio na ruku, pa ga je ubo 6 puta nožem koji je bio zatrovan otrovom. A ashabi su skočili i ugrabili ovog Međusiju, ovog vatropoklonika i ubili ga. Kada se Omer osvijestio, prva misao mu je bila, da li sam završio namaz? Da li sam završio namaz? Pa su mu rekli, nisi, pa je tužan bio. Zatim su ga odnijeli njegovoj kući, a imao je 6 rana, jako je krvario. Posljednji trenuci njegovog života. Pa kaže on svom sinu Abdullahu, stavi me na zemlju, stavi moje lice na zemlju. Kaže, oče, bolje ti je na postelji. Stavi moje lice na zemlju. Pa je stavio njegovo lice na zemlju. Pa je rekao Omer, teško meni ako mi se ne smiluje gospodar moj. Omer, veličina, koji je bio pravedan prema svojim podanicima. On se boji susreta sa Allahom, boji se da li će položiti račun. Pa kaže, teško meni ako mi se ne smiluje gospodar moj. A mi, kako je naše stanje? Pratimo dženazu, smijemo se. Pričamo o fudbalu, pričamo o politici. Niko pouku da uzme da smo mi sljedeći. Kaže Allah dželešanu u suri El-Enbiya u 1. ajetu: "Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun." Ljudima se približava čas polaganja računa, a oni bezbrižni i ne mare za to. Ovo je naše stanje, draga braćo. Takvi smo mi. Ne uzimamo pouku od onih koji su nas pretekli u smrti, pa da se pripremimo, da činimo što više dobrih dijela. Kaže uzvišeni Allah u Kur'anu u suri Al Imran u 102. ajetu: "Ja ejuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." O vjernici, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite osim kao muslimani. Trenutak kada čovjek umire. Hadis bilježi imam Ahmed, zatim Ebu Davud, Ibn Mađe, Ibn Ebi Šejba, a prenosi ga ashab Bera ibn Azib radijallahu anhu. Pa kaže Bera: izašli smo da ispratimo dženazu sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Pa kada smo došli na mezarje, na groblje, a mejit još nije bio stavljen u grob, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem seo pored mezara, a mi smo oko njega posjedali i bili smo mirni kao da su nam ptice na glavama. Pa kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: utječite se Allahu od kazne u kaburu. Utječite se Allahu od kazne u kaburu. Kada umre vjernik, kada preseli vjernik, spuste se meleki, svijetli, bijeli, lica poput sunca, pa sjednu u njegovoj blizini koliko može vjernik da ih vidi.
Zatim dođe melek smrti pored njegove glave, pa kaže: o plemenita dušo, izađi ka milosti Allahovoj. O plemenita dušo, izađi ka zadovoljstvu Allahovom. I izađe duša poput kapljice, tako nježno, tako lagano, kao kada kane kapljica. Pa je melek smrti preda ovim melekima, pa i oni obuku u dženecku odjeću i namirišu, pa zamiriše duša. Pa krenu meleki sa tom dušom ka nebesima. A na nebesima meleki osjete miris, vide lijepu dušu pa kažu: ko je ova lijepa duša? Ko je ova plemenita duša? Pa odgovaraju ovi meleki koji je nose: to je taj i taj. Spomenu njegovo ime i ime njegovog oca i najljepši nadimak kojim su ga zvali stanovnici zemlje. Zatim dođu do prve kapije, a kapija se otvori. Zatim meleki sa dušom nastavljaju naviše, druga kapija, treća, i dođu do 7. neba. Pa kaže uzvišeni Allah: upišite dušu mog roba u Ilijun, u knjigu dobrih ljudi. A zatim je vratite na zemlju. Iz zemlje sam ih stvorio, u zemlju ih vraćam i iz nje ću ih ponovo izvesti. Pa meleki spuste dušu ponovo u kabur. A u kabur dođu druga 2 meleka, pa postave dušu u sjedeći položaj. Upitaju dušu: ko je tvoj gospodar? A vjernička duša kaže: moj gospodar je Allah. Koja je tvoja vjera? A duša kaže: moja vjera je Islam. A ko je ovaj čovjek koji vam je poslan? Pa odgovara vjernik: to je Allahov poslanik Muhammed. Kako si to znao? Upitaše ga. Pa odgovara: čitao sam Allahovu knjigu, Kur'an, i radio po njoj. Pa se začuje glas sa nebesa: istinu je rekao rob moj, otvorite mu dženecka vrata. Pa njegov kabur se ispuni zelenilom i postane jedna od dženeckih bašti. Zamiriše i dokle god dopire njegov pogled može vidjeti tu dženecku baštu. Zatim mu dođe čovjek lijepog izgleda, pa kaže mu: raduj se Allahovom zadovoljstvu, ovo je dan koji ti je obećan. Pa ga upita duša: a ko si ti? Kaže: ja sam tvoje dobro djelo. Pa mu se prikaže mjesto u džehennemu, pa kaže mu se: ovo mjesto je bilo tebi namijenjeno, ali Allah ti ga je zamijenio sa mjestom u džennetu. Pa ovaj vjernik radostan kaže: gospodaru, ubrzaj sudnji dan. Gospodaru, daj da dođe sudnji dan brzo. Zatim nastavlja Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pa kaže: a kada umre nevjernik, sa neba se spuste crveni meleki strašni, a u rukama nose kostrijet, grubu tkaninu. A melek smrti se približi njegovoj glavi, stane pored glave pa kaže: o pokvarena dušo, izađi ka srdžbi Allahovoj. Pa mu iščupa dušu kao kada vadite ožek iz vlažne vune. A zatim je preda ovim melekima koji drže ovu kostrijet. Pa i oni obuku tu kostrijet, pa zasmrdi duša poput lešine, poput najvećeg smrada lešine. A zatim je uzmu pa krenu sa njom ka nebesima. A na nebu meleki upitaju, osjećajući onaj smrad: ko je ova pokvarena duša? Pa meleki koji nose kažu: to je taj i taj. Spomenu njegovo ime i ime njegovog oca i najružniji nadimak, najružnije ime kojim su ga zvali stanovnici zemlje. Zatim dođu do prve nebeske kapije, do prvog neba. Međutim, kapija neće da se otvori. Allah dželešanuhu u Kur'anu o tome govori u suri Al-Araf u 40. ajetu: innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu sama. A oni koji budu poricali naše ajete i budu se oholili, odbijali da ih prihvate, njima se nebeske kapije neće otvoriti. I prije će kamila, deva, kroz iglene uši proći, nego što će oni u džennetu ući. A zatim se naredi da se baci duša sa neba, da se baci u svoj kabur. Allah nam kaže u 31. ajetu sura Al-Hajj: وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ أَوْ تَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ سَحِيقٍ.
Onaj ko pripiše Allahu sudruga, ko učini širk, bit će poput onoga čovjeka koji je bačen sa nebesa, koga ptice razgrabe ili ga vjetar odnese u daleki predio, a zatim duša padne u svoj kabur. I dođu ona dva meleka koji ispituju. Postave je u sjedeći položaj. Ko je tvoj gospodar? Ne znam. Koja je tvoja vjera? Ne znam. Čuo sam ljudi da nešto govore, ne znam. Ko je ovaj čovjek koji vam je poslan? Ne znam. Pa se čuje glas, nisi znao, niti si mario, laže moj rob, otvorite mu kapiju džehennemsku. Pa se njegov kabur, mezar, ispuni vatrom i smradom od džehennema. Odjene mu se džehennemska odjeća i postelja mu bude džehennemska, a kabur se suzi, pa mu kost kroz kost prolazi. A zatim dođe ružan čovjek, ružnog lika, pa kaže, tuguj zbog onoga što ti sljeduje, ovo je dan koji ti je obećan. A ko si ti? Ovaj nesretnik upita, ja sam tvoje loše djelo. A zatim kaže mu se, ovo je tvoje mjesto bilo u džennetu, a zamijenjeno ti je sa mjestom u džehennemu. A zatim dođe čovjek slijep, nijem i gluh sa velikim gvozdenim maljem, pa ga udari toliko jako, a kaže se u hadisu, kada bi udario tim maljem brdo, sravnio bi ga, u prah bi ga pretvorio. Pa udari po glavi ovog čovjeka i u prah ga pretvori, a zatim ga Allah vrati u prvobitno stanje, pa ga ovaj čovjek još jednom udari po glavi, vrisne nesretna duša, vrisa, čuju životinje i sve živo osim ljudi i džina. Pa kaže ovaj čovjek gospodaru, odloži sudnji dan, nemoj da dođe sudnji dan. I ovdje se završava hadis. Ovo je slikoviti prikaz onoga što će se dešavati vjerniku ili nevjerniku. Ovo nas obavještava Allahov poslanik, a njega obavijestio Allah. Ovo su istinite vijesti. Pa da li ćemo se truditi da činimo dobra djela ili ćemo se prepustiti strastima? A znajte, smrt će doći i niko nam ne garantuje kada, jer samo Allah zna njen trenutak. Samo Allah zna kada ćemo umrijeti. Svaki čovjek u svom životu mora proći 4 etape. Mora proći kroz 4 kuće. Pa je prva etapa u majčinoj utrobi 9 mjeseci. Druga etapa je život na dunjaluku kojim sada živimo, u kojem radimo dobra ili loša djela i za koja ćemo odgovarati. Zatim treća etapa je život u berzahu, u periodu od nakon smrti pa do sudnjega dana. I četvrta etapa, život u vječnoj kući, u džennetu ili džehennemu. Sve zavisi kakvi budemo, šta budemo činili, koja djela budemo radili. Ono što zaslužimo, to ćemo i dobiti. Šta se dešava duši nakon smrti, pa sve do sudnjeg dana. Došlo je puno hadisa na ovu temu i Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je govorio o ovome. U hadisu koji bilježi imam Muslim, pa kaže, bili smo sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, a on je jahao svoju mazgu. Pa smo prošli pored nastambi, odnosno pored naselja Benu Nedžar. Pa je mazga iznenada ubrzala, uzjogunila se i gotovo da je izbacila poslanika iz sedla. Pa smo pojurili za njim, a zatim mazga je stala i obreli smo se, odnosno našli smo se ispred 5 ili 6 grobova. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao, da li neko među vama zna čiji su ovo grobovi, čije je ovo mezarje? Pa jedan čovjek rekao, ja znam. Pa ga Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem upita, kada su oni umrli? Pa mu odgovori čovjek, umrli su u periodu džahilijeta, u predislamskom periodu, u periodu paganstva, prije objave. Pa kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, uistinu svako od vas će biti iskušan u kaburu. A da vi ne umirete, zamolio bih Allaha dovom da čujete ono što ja sada čujem. Pa je rekao ashabima, molite Allaha da vas zaštiti od džehennemske kazne. Pa su ashabi rekli, o Allahu, molimo te, zaštiti nas od džehennemske kazne. Pa im je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dovite Allahu da vas zaštiti od kazne u kaburu.
Pa ashabi rekoše, pa smo mi dovili Allahu i rekli smo, molimo te, o Allahu, zaštiti nas od kazne u kaburu. Zatim u drugom hadisu, koji bilježi imam Buharija, a prenosi ga Ibn Abbas, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prošao pored dva mezara, pa je zastao, pogledao ih, pa se okrenuo ashabima i rekao, ova dvojica, to jest ova dva čovjeka u ova dva mezara se kažnjavaju, ali ne kažnjavaju se zbog nečega velikog. Jedan nije vodio računa nakon male nužde o mokraći, a drugi je išao među narod i širio potvore. Znači da ide čovjek da sije smutnju, da laže na ljude. Pa je Allahov poslanik uzeo palminu granu, prepolovio je, pa je jednu polovicu zabao u jedan mezar, a drugu u drugi. Pa je rekao, možda im one olakšaju dok se ne osuše. U ovom hadisu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam govori da postoji kaburska kazna. I zbog čega se ljudi kažnjavaju, to je jedna od stvari zbog čega se kažnjavaju, to je da se čovjek ne čuva od mokraće, već nakon male nužde da ne vodi računa, da se dobro očisti, pa isprlja svoj donji veš mokraćom. Allahov poslanik kaže da se ovaj čovjek kažnjava zato što nije vodio računa o čišćenju nakon male nužde, nego mu je mokraća ostajala na odjeći. I mnogi ljudi ne znaju, a klanjaju, da mora da se očisti nakon male nužde, ili vodom, ili papirom, maramicom, jer ne smije da ostanu tragovi na donjem vešu. U takvom stanju čovjek ne može da klanja, nije ispravan namaz. Zatim u trećem hadisu, koji bilježi također Buharija, a prenosi ga Ebu Hurere radijallahu anhu, rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tražite utočište kod Allaha, molite Allaha da vas zaštiti od 4 stvari. Od džehennemske kazne, od kazne u kaburu, od iskušenja života i smrti i od iskušenja Dedžala. I to je rekao, dovite Allahu na posljednjem sjedenju, na kraju namaza, prije selama, nakon etehijatu, nakon salavata, nakon Rabbena atina fid dunja haseneten, prouči se ova dova, Allahumme inni a'udhu bike min azabi džehenneme wa min azabi l-qabri wa min šerri fitneti mahja wal memati wa min šerri fitneti mesihi Dejjal. O Allahu, kod tebe utočište tražim i molim te za zaštitu od džehennemske kazne, od kazne u kaburu, od iskušenja života i smrti i od zla iskušenja Dejjalova. To je sunnet Allahovog poslanika i to je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem činio. Zatim u hadisu koji bilježi Buharija od Bera ibn Aziba, dođu dva meleka i ispituju čovjeka, ko je tvoj gospodar, koja je tvoja vjera i ko je ovaj čovjek koji vam je poslan. Pa vjernik će znati odgovor na ova pitanja, a nevjernik i munafik, licemjer, neće znati odgovor. A Allah dželešanu nam o tome govori u suri Ibrahim u 27. ajetu. Pa kaže uzvišeni: "Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu zalimin." Allah će postojanom riječju učvrstiti vjernike na ovom svijetu i na onom svijetu, a zulumčare i nevjernike će ostaviti u zabludi. Pa će Allah dželešanuhu učvrstiti vjernike u kaburu, kada dva meleka, Munkir i Nekir, postave čovjeku pitanja ova 3, pa će znati odgovor. A onaj koji nije vjerovao, koji nije klanjao, koji je bio licemjeran, on neće znati odgovor tog trenutka. Allah ga neće učvrstiti. Zatim u hadisu koji bilježi Buharija, a prenosi ashab Enes ibn Malik radijallahu anhu, rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: kada mejit umre, pa ga ljudi zakopaju, posljednje što čuje jeste topot koraka ljudi koji odlaze sa mezarja, koji odlaze sa groblja. A zatim mu dođu dva meleka, pa ga postave, preda se, pa ga pitaju: šta si govorio o ovom čovjeku? Misleći na Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa će vjernik reći: govorio sam i svjedočio sam da je on Allahov rob i njegov poslanik. Pa će mu biti rečeno: pogledaj, ovo je tvoje mjesto u džehennemu bilo, pa ga je Allah zamijenio sa mjestom u džennetu. Pa će mu se prikazati oba mjesta. Čovjek koji je munafik i nevjernik i umre,
pa će mu isto doći ova dva meleka i isto pitanje mu postaviti. Šta si govorio o ovom čovjeku? Misleći na Allahovog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Pa će on reći, čuo sam da ljudi nešto govore. Ne znam. Pa će mu biti rečeno, nisi znao i nisi govorio, pa će ga udariti željeznim maljem, toliko jako da će vrisnuti, da će jauknuti i čuće ga sve živo osim ljudi i džina. Ljudi i džini neće moći to da čuju. Zatim u drugom hadisu koji bilježi imam Tirmizi, a prenosi hadis Ebu Hureyre radijallahu anhu, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada neko od vas umre, u kabur mu dođu dva meleka crno-plave boje, pa će ga pitati, šta si govorio o ovom čovjeku? Pa će vjernik reći, svjedočim da je on Allahov rob i njegov poslanik. Pa će mu reći meleki, znali smo da ćeš to odgovoriti. Pa će mu se kabur ispuniti zelenilom i bit će osvijetljen. A meleki će mu reći, mirno spavaj kao mladić koga neće probuditi do najvoljenija osoba. I on će spavati do sudnjeg dana. A zatim će biti rečeno munafiku, licemjeru i nevjerniku, šta si govorio o ovom čovjeku? Pa će on reći, ne znam. Čuo sam ljudi da nešto pričaju, pa sam ponavljao za njima, ne znam. Pa će mu reći meleki, znali smo da ćeš to odgovoriti. Pa će reći kaburu, stisni se nad njim. Pa će se kabur stisnuti, suziti, pa će ga znječiti i kost kroz kost će mu prolaziti. I tako će biti kažnjavan do sudnjeg dana. A u hadisu koji bilježi imam Ahmeda prenosi Aisha radijallahu anha, rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, doista kabur ima stisak. I da je se iko mogao spasiti, izbaviti toga stiska, to bi bio Sa'd ibn Mu'ad. U ovom hadisu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas upozorava da će svako osjetiti ovaj stisak kabura i da je to iskušenje u kaburu. Zatim u hadisu koji bilježi imam Buharija i Muslim, a hadis prenosi Semure ibn Džundub radijallahu anhu. Allahov poslanik ima običaj da pita ashabe šta ste noćas sanjali. Ako bi imao neko da je nešto sanjao, on bi rekao to i to, pa bi Allahov poslanik odgovorio, maša Allah, ono što Allah odredi tako će i biti. A jednog dana niko nije ništa imao da ispriča, pa je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sinoć kada sam zaspao, došla su mi dva čovjeka u snu, a zapravo to su bili meleki. Pa su mi rekli kreni za nama, pa sam pošao, pa sam išao i vidio sam čovjeka kako leži, a drugi poviše njega drži ogromnu stijenu, pa baci stijenu na njegovu glavu i smrska mu glavu. Pa se ona stijena, onaj veliki kamen otkotrlja, a ovome se vrati glava u prvobitno stanje kakva je bila. Pa ovaj ponovo to ponovi, opet ga udari i smrska mu glavu. I to se ponavlja. Pa upita Allahov poslanik ovu dvojicu, ko su ovi, šta ovo rade? Pa mu oni odgovoriše, produži dalje. Pa kaže, došli smo do čovjeka koji leži na leđima, a iznad njega drugi drži željeznu kuku u ruci. Zabije mu na jednu stranu obraza, pa je razvuče, pocijepa mu cijelo lice do potiljka. I tako uradi s drugom stranom. Dok pocijepa onu jednu, ona druga se popravi i vrati u prvobitno stanje, a kaže, oči i nos mu izbije nazad na potiljak. I tako ga muči i to mučenje se ponavlja. Pa upita poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko su ovi, zašto ovo rade? Pa mu odgovoriše ova dva čovjeka, produži dalje. Zatim kaže, došli smo do neke doline, vidim grotlo i u njemu svjetluca nešto. Pa smo se popeli da vidimo, a tu vidimo ljude i žene bez odjeće. Ispod njih veliki plamen, a oni vrište i jauču. Pa kaže, ko su ovi? A ovi mu rekoše, produži dalje. Zatim kaže, dođo smo do krvave rijeke, a u rijeci čovjek pliva, a na obali sa gomilom kamenja drugi čovjek. I ovaj kako hoće da izađe na obalu, ovaj mu uzme kamen, stavi mu u usta i gurne ga nazad. I ovaj pliva i muči se onaj kamen da proguta, pa ponovo pokuša da izađe, ovaj mu opet stavi kamen u usta i gurne ga i sve se ponavlja. Ko su ovi, upita Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa mu rekoše, produži dalje. Zatim dođo smo do čovjeka ružnog izgleda, potpaljuje vatru i trči oko vatre.
Poslanik upita ovu dvojicu, ko je ovaj čovjek? Pa mu rekoše, produži dalje. Zatim, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dođo smo do prelijepe bašte. Stoji visok čovjek, ne vidi mu se glava, u oblacima mu glava, a oko njega puno mladića. Ko su ovi? Upitao on ovu dvojicu, a oni mu rekoše, produži dalje. Zatim dođoše do prelijepih prijedela, ograđenih zidom od zlata i srebra. Uđoše, a unutra prelijepe građevine, dvorci. I videše ljude sa licima, pola lica lijepo, a druga polovina ružna. Pa im ova dvojica rekoše, operite svoja lica. Pa kako su se umili, oprali svoja lica, potpuno im lica postaše bijela i lijepa. No rekoše Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ovo je džennetu adn. Ispričat ćemo ti o onome što si vidio. Prvi čovjek koji leži, a ovaj ga kamenom udara, je čovjek koga je Allah podučio Kur'anu, ali niti je radio po Kur'anu preko dana, niti je noću učio Kur'an. A u drugoj predaji kaže se, to je čovjek koji nauči Kur'an, ali prespava namaze, ne klanja namaze na vrijeme. I to će mu biti kazna do sudnjeg dana. Zatim, onaj čovjek što si vidio da mu cijepaju obraze i lice, to je čovjek koji je puno lagao, širio laži među narod, izmišljao priče, lagao narod, pa mu je ovo kazna do sudnjeg dana. Zatim, oni ljudi, žene bez odjeće, vatra kada ih gori, ono su bludnici. Ljudi i žene koji su bili nemoralni, koji su činili blud. Ovo im je kazna do sudnjeg dana. Peći će se u toj vatri do sudnjeg dana. Zatim vidio si čovjeka u krvavoj rijeci kako se hrani kamenjem. To je čovjek koji je jeo kamatu, koji se bavio kamatom i radio sa kamatom. Zatim vidio si onog čovjeka ružnog lica. To je Melek Malik koji je zadužen za džehennem, pa potpaljuje džehennem. Zatim vidio si onog visokog čovjeka, a oko njega puno mladića. To je Ibrahim alejselam, a oko njega su djeca koja su umrla u stomaku majčinom. Pitaš ashabi Allahovog poslanika, zar među njima ima i mušričke djece koje nisu muslimani? Kaže, među njima su njihova djeca. Zatim vidio si one ljude sa licima, pola lica lijepo, a druga polovica ružna. To su ljudi koji su činili i dobra i loša djela podjednako. I Allah dželešanu im je oprostio, pa su ušli u džennet. I svi ovi hadisi dokazuju da je kaburska kazna istina. Akida, odnosno ispravno vjerovanje ehli suneta vel džemata, jeste da kaburski azab, to je patnja u kaburu i život u berzahu postoji. Pa navode kao dokaz kuranski ajet 45. sure Gafir. Kaže uzvišeni Allah, Haqa bi ali fir'aune su'ul azab, pogodi zla kob, pristalice faraonove. An-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya. Oni će se izlagati vatri, odnosno oni će se peći u vatri ujutru i predvečer. Wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab. A kada nastupi sudnji dan, uvedite pristalice faraonove u najžešću kaznu u džehennem. Ovo je dokaz iz Kur'ana da je kazna u kaburu i život u kaburu istina. I ovo je dokaz da ljudi koji su bili nevjernici, munafici, loši ljudi, bit će kažnjavani u kaburu ujutru i predvečer. I tako svakog dana do sudnjeg dana. Zatim, gdje se nalaze duše? Njihovo mjesto zna Allah dželešanu, međutim, određeni hadisi su nam pokazali da određene duše borave na određenim mjestima. Pa duše nebeske, to su duše vjerovjesnika, koje su na nebesima. A u poznatom hadisu o Mi'rađu, kada je Allahov poslanik uzdignut, vidio je Allahove poslanike, znači vidio je i na nebesima, što znači da su njihove duše na nebesima. Zatim duše šehida. Šehidi, kada presele na Allahovom putu, kaže Allah dželešanu, oni su živi, nisu umrli. Njihove duše su u zelenim pticama koje lete po džennetu. Zatim duše zemaljske, to su duše griješnika, nevjernika, licemjera. Oni će biti u kaburu do sudnjeg dana i kažnjavat će se svakog dana shodno grijesima koje su činile. Ljudi koji su umrli
njihove duše ne mogu doći na ovaj dunjaluk i ne mogu se šetati ulicama našim, niti gradovima, oni su u berzahu, a između nas i njih je pregrada. Šta se dešava nakon tog života? Odnosno, šta se dešava nakon što melek Israfil puhne u rog? Šta se dešava nakon toga? Pa učenjaci kažu, a među njima Ibn Kathir i Ibn Tejmije, da će biti 3 puhanja u rog. Da će melek Israfil puhnuti 3 puta u rog. Međutim, većina učenjaka, među kojima je i Ibn Hajar el-Asqalani i Kurtubi, kažu da će biti 2 puhanja u rog. I ovo je ispravnije mišljenje. Šta navode kao dokaz Ibn Kathir i Ibn Tejmija? Oni navode kao dokaz prvog puhanja ajet iz sure En-Neml, odnosno 87. ajet sure En-Neml, u kojem kaže uzvišeni Allah: وَيَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ فَفَزِعَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهُ. Na dan sudnji, kada bude puhnuto u rog, pa se smrtno prestrave oni na nebesima i oni na zemlji, osim onih koje Allah poštedi. وَكُلٌّ أَتَوْهُ دَاخِرِينَ. I svi će mu doći ponizno. Pa kažu učenjaci, ovo je prvo puhanje, kada će se smrtno prestraviti svi na nebesima i na zemlji. Zatim drugo puhanje i treće se spominje u suri Az-Zumer u 68. ajetu. Kaže uzvišeni Allah: وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَسَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهُ. I puhnut će se u rog, pa će umrijeti oni na nebesima i na zemlji, osim onih koje Allah poštedi. ثُمَّ نُفِخَ فِيهِ أُخْرَى فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ. A zatim će se puhnuti u rog drugi put, pa će oni ustati i čekati. Pa kažu učenjaci, ovo je drugo i treće. Drugo puhanje je kada će Allah usmrtiti sve što je na nebesima i na zemlji, a treće je kada će oživjeti one iz kabura. Međutim, ovo je slabije mišljenje, a ispravnije je mišljenje da će biti 2 puhanja. Ono prvo puhanje koje se navodi u suri Nemlu u 87. ajetu, koje je smrtno prestravljivanje, i drugo puhanje u kome ljudi umiru, to je zapravo jedno puhanje u rog. Jer dokaz nam je hadis koji bilježe Buharija i Muslim, a prenosi Ebu Hureyre radijallahu anhu, da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: između 2 puhanja je 40. Pa su pitali Ebu Hureyru: 40 čega? 40 dana ili mjeseci ili godina? Pa Ebu Hureyre rekao: ne znam. Pa je ovo dokaz da je 2 puhanja. Zatim navodi Sefarini od Tha'lebija, a Tha'lebi u tefsiru sure Az-Zumer navodi predaju od Ebu Hureyre radijallahu anhu merfu'an, pa kaže: Allah će spustiti kišu koja će padati 40 dana, sve dok ne dosegne voda 12 lakata. Pa će nići tijela ljudi iz zemlje poput bilja kada raste, poput trave kada raste. Pa će Allah dželešanu oživjeti meleke nosioce arša, zatim meleka Džibrila, meleka Mikaila, meleka Israfila i meleka smrti. Pa će narediti meleku Israfilu da uzme rog, jer puhnuće se u rog, da uzme rog i da se pripremi za drugo puhanje, kojim će oživjeti sva stvorenja. Pa će Allah narediti dušama da se pojave. Dobre duše će biti od svjetlosti, svijetle, a loše duše, griješnici, nevjernici, bit će mračne duše. Pa će ih staviti u ovaj rog, a zatim će Allah narediti meleku Israfilu da puhne. Pa će on puhnuti u rog, pa će se duše razleteti poput roja pčela. Svaka će otići u svoje tijelo. Ulazit će kroz nosne šupljine, pa će ispuniti tijelo i Allah će narediti da ožive svi ljudi i svi džini, sva stvorenja. U drugom hadisu koji bilježi Buharija i Muslima, također prenosi ga Ebu Hureyre radijallahu anhu, rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Allah će spustiti kišu, pa će izrasti tijela ljudi iz grobova svojih poput trave kada niče.
I svaki čovjek u svom tijelu ima kost koja se zove repna kost. Ona je na dnu kičmenog stuba. I iz nje će Allah stvoriti ponovo tijelo. Allahov poslanik nas upoznaje prije 1400 godina, a naučnici tek sada otkrivaju. Pa su embriolozi rekli kada Allah stvara stvorenje, stvara ga iz početnog tkiva. To početno tkivo, kada se embrion stvara, od njega se grade i nervi, i kičmeni stubi i svi ostali organi. A kada čovjek umre, to početno tkivo nestane i zadrži se samo u repnoj kosti. Pa su kineski naučnici pokušavali da unište ovu kost. Koristili su hemikalije, palili je i nisu uspjeli da je skroz unište. Pa je Allah dao da ova kost ostane u zemlji poput sjemena. Pa kada spusti kišu, iz te repne kosti će izrasti ponovo cijelo tijelo. Zatim u hadisu koji bilježi imam Ahmed i Buhari, hadis prenosi Džabir ibn Abdullah koji je čuo od Abdullah ibn Unejsa ovaj hadis. Pa kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: na sudnjem danu bit ćete proživljeni, goli, bosi, neobrezani i kao buhm. Pa ashabima nejasna bješe ova riječ, pa kažu: o Allahov poslaniče, šta je to buhm? To znači da ljudi neće posjedovati ništa, čime bi se iskupili. Znači, bit ćete proživljeni, goli, bosi, neobrezani i ništa nećete imati, ništa nećete posjedovati, čime bi se iskupili. A zatim će Allah dozvati sve ljude, sva stvorenja, glasom koji će čuti i oni koji su blizu i oni koji su daleko. Pa će reći: ja sam vladar, ja sam ed-Dejjan, onaj koji nagrađuje ili kažnjava na sudnjem danu. Nijedan dženetlija neće ući u džennet dok ne uzme svoje pravo kod džehennemlija. I nijedan džehennemlija neće ući u džehennem dok ne uzme svoje pravo kod dženetlija. Pa sahabi upitaše Allahovog poslanika: o Allahov poslaniče, čime će isplatiti to pravo ako ništa ne posjeduju, ako su buhom? Odgovor im Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: dobrim djelima. A ako ne budu imali dobra djela, daće im se loša djela od ovih kojima su nepravdu učinjeni. Allah dželešanu je pravedan i na sudnjem danu će uspostaviti pravdu. I svakom onome kome je nepravda učinjena, pa kaže se u hadisu, pa makar i šamar. Znači da je neko nekom udario šamar, imaće pravo da vrati tu nepravdu koja mu je učinjena. Pa će onaj koji je nepravdu učinio dati od svojih dobrih dijela ovome kome je nepravdu učinio. A ako ne bude imao dobra dijela, uzet će se od loših dijela ovoga kome je nepravdu učinio i natovarit će se na leđa ovoga koji je nepravdu učinio. Zatim Aisha radijallahu anha, kada čuje da će ljudi i žene biti proživljeni goli i bosi i pomiješani zajedno. U hadisu koji bilježi Buharija i Muslim, kaže Allahovom poslaniku: o Allahov poslaniče, ako budu ljudi i žene goli, gledat će jedni u druge. Pa je odgovara Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: o Aisha, stanje će biti toliko teško, toliko opasno, da nikome neće pasti na pamet da gleda u druge. Neće pasti na pamet ljudima i ženama da gledaju jedni u druge. A ovo stanje nam opisuje uzvišeni Allah u suri Abese od 34. do 37. ajeta. Jevme jefirru l-mar'u min ahih, wa ummihi, wa abih, wa sahibetihi, wa banih. Toga dana čovjek će pobjeći od brata rođenog i od majke i od oca i od supruge svoje i od svoje djece. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. Toga dana svako će se brinuti samo o sebi. Čovjek ili žena bio, brinut će se samo o sebi. Pa će govoriti: nefsi, nefsi, samo da se ja izbavim, samo da se ja spasim. Pa će bježati od svojih da mu ne bi zatražili jedno dobro djelo. Jer niko nikome toga dana neće dati dobra djela. Niko se neće usuditi da pokloni jedno dobro djelo bilo kome, čak i svojim najbližim. U kakvom stanju će biti proživljeni ljudi? Nevjernici na sudnjem danu bit će proživljeni na licima svojim.
Lica će im biti okrenuta ka zemlji. Neće gaziti nogama, nego licima. Kaže uzvišeni Allah u Kur'anu u suri Al-Isra u 97. ajetu: وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَلَى وُجُوهِهِمْ عُمْيًا وَبُكْمًا وَصُمًّا. Toga dana, sudnjeg dana, nevjernike ćemo proživjeti licima okrenutim ka zemlji. Slijepe, gluhe i nijeme. Pa u hadisu koji bilježi Buharija i Muslim, a prenosi Enes ibn Malik radijallahu anhu, pitao je Enes: o Allahov poslaniče, kako će ljudi hodati licima svojim? Pa mu odgovara Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: zar onaj koji je stvorio ljude da hodaju nogama, zar nije kadar, zar nije u mogućnosti da ih stvori da hodaju licima? Da, svakako jeste. Zatim u suri Taha u 125. i 126. ajetu kaže uzvišeni Allah: Kale rabbi lima hašarteni a'ma wa kad kuntu basira. Reći će nevjernik: Gospodaru, zašto si me slijepa oživio kada sam vid imao? Kale kedhalike etetke ajatuna fenesiteha wa kedhalike ljevme tunsa. Pa će mu odgovoriti uzvišeni Allah: dolazili su ti naši ajeti, dolazili su ti dokazi, ali ti si ih zanemarivao, ti si ih zaboravljao, danas ćeš ti biti zaboravljen. Stanje nevjernika na sudnjem danu bit će teško, proživljeni na licima svojim, slijepi, gluhi i nijemi. Zatim oholi ljudi, šta će biti sa njima? Ljudi koji su bili oholi, nadmeno se ponašali, ponižavali druge, nadmeno hodali, podignute glave. Na sudnjem danu će biti proživljeni mali i sitni poput trunke. U hadisu koji bilježi Tirmizi, rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: oholnici i oholi ljudi na sudnjem danu bit će proživljeni poput trunke, poput praške, poniženje će im prilaziti sa svih strana. Znači, bit će sićušni na sudnjem danu. Zatim, oni koji prose, ljudi koji prose, iako nisu siromašni, već im je to vid zarade, prosjačenje kao vid zarade. Oni će na sudnjem danu biti proživljeni bez mesa na licu, samo kosti. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Buharija i Muslim: čovjek će prositi sve dok ne dođe na sudnji dan, a na njegovom licu nema ni komada mesa. I oni koji prose i obmanjuju narod, uzimaju od ljudi, a nije im potrebno, već zarađuju, bit će proživljeni bez grama mesa na licu, samo će biti lobanja, kostur. Zatim u hadisu koji bilježi imam Muslim, rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: svako će biti proživljen onako kako je umro. Pa će pijanica, alkoholičar biti proživljen sa bocom u ruci, sa alkoholom. Muzičar će biti proživljen sa instrumentom. Onaj ko umre na seđdi, bit će proživljen na seđdi. Onaj ko umre kao muezin, bit će proživljen i učit će ezan. I svako će biti proživljen u stanju u kakvom je umro. Zatim Taberi bilježi u svom tefsiru, Katade kaže: kada bi Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem slao ljude da prikupljaju ratni plijen, poslao bi izaslanike da govore ljudima, ashabima i ostalim koji su učestvovali u borbi: nemoj niko da prikrije ratni plijen, nemoj niko da utaji ratni plijen, pa makar on bio kao igla. Jer onaj ko nešto utaji od ratnog plijena, doći će na sudnji dan, a na njegovim leđima ono što je prikrio, što je utajio. Pa ako je to deva, kamila, ona će biti na njegovim leđima na sudnjem danu i mukat će. Ako je to konj, on će biti na njegovim leđima i njištat će. Zatim u drugom hadisu koji bilježi Ebu Davud, a hadis prenosi ashab Ebu Mes'ud el-Ensari, kaže Ebu Mes'ud: Allahov poslanik mi je rekao da prikupljam zekat. Pa mi je rekao: idi o Ebu Mes'ude, ali nemoj da te vidim na sudnjem danu, da dođeš, a na tvojim leđima deva, kamila koja muče. Nemoj ništa da si utajio i prikrio od zekata. Pa se Ebu Mes'ud pobojao. Kaže: o Allahov poslaniče,
ja ne mogu da idem da prikupljam zekat. Pobojao se da ga dunjaluk ne obmane, da nešto uzme za sebe, da prikrije, da utaji, da ostavi nešto za sebe. Pa mu je Allahov poslanik rekao, dobro, ja te neću prisiljavati, ne moraš. Onaj ko prikuplja zekat, sadaku, ako prikrije nešto, uzme nešto za sebe, što je namijenjeno drugim ljudima, bespomoćnim, siromašnim i onima koji su u potrebi, doći će na sudnji dan sa tim što je uzeo i prisvojio sebi. Zatim, kakvo će stanje vjernika biti na sudnjem danu? Allahov poslanik nam i to opisuje u hadisu koji bilježi Buharija i Muslim. Na sudnjem danu doći će vjernici, a njihova čela, ruke i noge će sijati. A u hadisu koji bilježi Tirmizi, kaže se, vjernici na sudnjem danu će imati svjetlost na čelu od seđdi i na rukama i nogama od abdesta. Vjernici na sudnjem danu imat će svjetlost od ibadeta. Zatim šehidi, oni će doći sa ranama kao da su tek ranjeni, a iz njihovih tijela teći će krv. Također ima Muslim bilježi ovaj hadis, ko bude ranjen na Allahovom putu, doći će sa ranama na sudnjem danu, a iz njih će teći krv i mirisat će na miris miska. Šehidi na sudnjem danu će doći u stanju u kakvom su poginuli, a iz njihovih rana teći će krv i mirisat će. I kako kaže Allah dželešanu u suri Az-Zumer u 68. ajetu, ثُمَّ نُفِخَ فِيهِ أُخْرَى فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ. A zatim će se puhnuti u rog drugi put, pa će oni ustati i čekati. Zatim u suri Jasin u 51. ajetu kaže uzvišeni Allah, وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَى رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ. I bit će puhnuto u rog, pa će oni iz grobova svojih ustati i žurno krenuti ka gospodaru svome. Ovi ajeti ukazuju da nakon drugog puhanja u rog sparit će se tijela i duša, pa će ljudi oživjeti. Oni koji nisu vjerovali bit će iznenađeni ko nas ožive iz grobova naših, jer nisu vjerovali u proživljenje, a vjernici će znati da je to dan koji je obećan. Koliko će trajati taj dan? Sudnji dan traje 50.000 godina. Jedan dan 50.000 godina. Buharija i Muslim bilježu, a Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: onaj ko bude posjedovao zlato i srebro, a ne bude davao zekat na to zlato i srebro, doći će na sudnji dan, pa će se to zlato ili srebro užariti u džehennemskoj vatri, pa će se njime pržiti bokovi prsa i leđa ovog čovjeka u danu koji traje 50.000 godina, sve dok Allah ne presudi robovima svojim. Ovo je dokaz da sudnji dan traje 50.000 godina. Zatim u hadisu koji bilježi Ibn Hibban, a hadis prenosi Ebu Hureyre radijallahu anhu, rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: taj dan, sudnji dan, trajaće vjernicima kao sunce koje dođe do horizonta dok ne zađe u potpunosti. Znači za vjernike je posebno vrijeme. U drugom hadisu koji bilježi Al-Hakim, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: sudnji dan vjernicima će trajati koliko je između podne i ikindije. Vrijeme za vjernike na sudnjem danu skraćeno je maksimalno. A zatim zemlja na kojoj budemo proživljeni bit će druga zemlja. Neće to biti ova zemlja po kojoj gazimo. Ova zemlja i nebesa bit će uništene kada nastupi smak svijeta, kada se puhne u rog prvi put. A zatim na sudnjem danu Allah će stvoriti drugu zemlju, kako bilježi Imam Muslim u svojoj zbirci hadisa, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ljudi će biti proživljeni na sudnjem danu na zemlji koja će biti bijela poput diska najboljeg brašna i na njoj neće biti nikakvog znamenja. Zapravo, zemlja na sudnjem danu je bijela i potpuno ravna. Ravnica bez dolina, bez planina, bez mora, bez rijeka, samo ravnica nepregledna. Zatim, još jedna teškoća će zadesiti ljude na sudnjem danu, kako bilježi Buharija i Muslim u svojim zbirkama hadisa, a prenosi Al-Miqdad ibn Al-Aswad radijallahu anhu, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao:
Na sudnjem danu spustit će se sunce na 1 milju iznad ljudskih glava. A u drugoj predaji Ebu Hureyre u njegovoj verziji hadisa kaže pa će se ljudi znojiti, pa će natopiti zemlju znojem u dubini od 70 lakata. Pa shodno grijesima koji su činili, nekom će taj znoj doprijeti do članaka, nekom do koljena, nekom do pojasa, nekom do prsa, a nekom do usta i do ušiju. Ljudima će postati nesnosno, žedni, prestravljeni, sunce iznad glava peče, pa će se približiti džehennem. Kako kaže uzvišeni u suri Al-Fajr u 23. i 24. ajetu: وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ وَأَنَّى لَهُ ذِكْرًا يَقُولُ يَا لَيْتَنِي قَدَّمْتُ لِحَيَاتِي. Pa će se džehennem primaknuti. Toga dana čovjek će se sjetiti, ali uzaludno mu je sjećanje. I reći će čovjek, kamo sreće da sam se za ovaj dan pripremio. A kako je došlo u hadisu koji bilježi Imam Muslim, a hadis prenosi Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu, da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: kada se primakne džehennem, a na njemu će biti 70.000 užadi ili povodaca, na svakom užetu 70.000 meleka, džehennem će držati 4 milijarde i 900 miliona meleka. A ljudi kada vide taj prizor, prestravit će se. Kaže uzvišeni u suri Abese od 34. do 37. ajeta: يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ. Toga dana čovjek će pobjeći od brata, od majke, od oca, od supruge i od djece. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. Svako će toga dana samo o sebi brinuti. Pa Ikrime navodi predaju da će doći čovjek kod svog djeteta, pa će mu reći: zar nisam bio dobar prema tebi? Pa će ga dijete pohvaliti: jesi oče, činio si mi dobročinstvo, odgajio si me. Pa će mu reći otac: sine moj, daj mi samo jedno dobro djelo. Pa će sin reći: oče moj, stanje je jako teško i ja se bojim onoga čega se i ti bojiš, ne mogu ti dati dobro djelo. Pa će dalje nastaviti, naći će suprugu, pa će reći: o suprugo moja, zar nisam bio dobar prema tebi? Pa će mu ona nabrojati njegovo dobročinstvo i reći će: jesi. Pa daj mi samo jedno dobro djelo. A ona će reći: i ja se bojim onoga čega se ti bojiš, ne mogu ti dati dobro djelo. Toga dana niko nikome neće dobrovoljno dati jedno dobro djelo. I svako će bježati od svog najbližeg, od straha da mu ne traži dobro djelo, nego će u masi naroda bježati što dalje, samo da ne vidi nekog koga poznaje. Sudnji dan, žestina vreline, velika masa naroda koji se znoji, znoj koji dopire do usta, do grudi, do koljena, u zavisnosti od grijeha ljudi, težina koju će svi osjetiti, osim odabrani ljudi. Biće hlad Allahov, kada neće biti ni jednog hlada mimo Allahovog na sudnjem danu, kada se sunce približi iznad ljudskih glava i počne da peče i nesnosna vrućina da smeta ljudima. U hadisu koji bilježi Muslim, a hadis prenosi Ebu Hureyre radijallahu anhu, da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: na sudnjem danu Allah će reći: gdje su oni koji su se voljeli u moje ime? Danas ću ih staviti u svoj hlad, kada nema drugog hlada osim mog hlada. Jedna od kategorija ljudi koji će biti u hladu Allahovom na sudnjem danu, kada nema drugog hlada osim Allahovog hlada, jeste ljudi koji su se voljeli u ime Allaha, družili se u ime Allaha, nisu se družili iz neke lične koristi, zbog nekih poslova, zbog nekih stvari koje ih vežu, a tiče se dunjaluka, već iskreno su se družili u ime Allaha. Zatim, u drugom hadisu koji bilježe Buhari i Muslim, a hadis prenosi Ebu Hureyre radijallahu anhu, rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: 7 kategorija ljudi, 7 vrsta ljudi će Allah staviti na sudnjem danu u svoj hlad, kada ne bude bilo drugog hlada osim Allahovog.
pravedni vladar. Vladar koji je pravedno sudio svojim podanicima, koji je pravedan bio prema svojim podanicima. Zatim mladić koji je odrastao u pokornosti Allahu. Mladić u svojim najboljim godinama, kada ga šeitan zove sa svih strana i grijesi privlače, a on pobožan, boji se Allaha i čuva se grijeha. Zatim čovjek čije je srce vezano za džamiju. Čovjek koji klanja pa jedva čeka da dođe sljedeći namaz da posjeti džamiju. Zatim dvojica koja su se voljela u ime Allaha. U ime Allaha se sastajali i u ime Allaha se rastajali. Odnosno, to je ona kategorija koju sam malo prije naveo. Ljudi koji su se družili bez ikakvog dunjalučkog interesa. Čisto u ime Allaha. Zatim čovjek koga je ugledna i lijepa žena pozvala da učini blud. Pa je rekao, ja se bojim Allaha. Zatim čovjek koji udijeli sadaku, da njegova lijeva ruka ne zna šta je udijelila desna. Zapravo čovjek koji udjeljuje sadaku tajno, kada ga niko ne vidi, kada nikog nema, ne očekuje zahvalu ni od koga, niti neko da ga pohvali, već udjeljuje isključivo u ime Allaha, iskreno bojeći se Allaha. I na kraju čovjek koji se u samoći sjeti Allaha pa pusti suzu. Sjeti se Allaha, pa ta bogobojaznost u njegovom srcu natera ga da zaplače iz ljubavi prema Allahu. Ovo su 7 kategorija koje će biti sačuvane na sudnjem danu, u hladu Allahovu. Zatim u hadisu koji bilježi Imam Muslim, a hadis prenosi Ka'b ibn Amr, rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: onaj ko otkloni nekom nevolju ili mu olakša u životu, Allah će ga staviti u svoj hlad na sudnjem danu. Čovjek koji pomaže druge kada im je najteže, otklanja od njih nevolje, nepravde, olakšava im život kada su u potrebi, on će biti u hladu Allahovom na sudnjem danu. Zatim hadis koji bilježi Imam Ahmed, a prenosi ga Jezid ibn Ebi Habib, kaže čuo sam Ebu Hajra, a Ebu Hajr je čuo Ukbu ibn Amira radijallahu anhum, da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: svako će biti u hladu svoje sadake na sudnjem danu. Ljudi koji su udjeljivali sadaku na sudnjem danu će biti u hladu svoje sadake. Pa ovaj prenosilac Jezid kaže, pa sam video Ebu Hajra, jedan dan ne bi prošao, a da on ne bi nešto udjelio. Bilo šta je imao, luk, hljeb, kolač, bilo šta je imao, svaki dan bi po nešto udjelio. Zatim, kada postane nesnosno, pa se ljudi uskomešaju, ne mogu više da izdrže, pa će se okupiti ljudi u hadisu koji bilježi Muslim, a prenosi Ebu Hureyre, pa će reći, vidite li šta nas je zadesilo? Vidite li u kakvom smo stanju? Daj, pođimo kod nekog da se zagovara za nas. Pa će otići kod Adema alejhiselam. Pa će reći, o Ademe, ti si naš praotac. Allah te je stvorio svojom rukom. Allah je naredio melekima da ti učine seđdu. Zauzimaj se za nas kod gospodara tvoga. Pa će Adem alejhiselam reći, danas se Allah naljutio kako se nikada do sada nije naljutio, niti će se naljutiti poslije toga. Meni je bilo zabranjeno da pojedem onaj plod sa onog drveta, pa sam se ogriješio. Danas mi je dosta sebe. Danas mi je dosta sebe. Idite kod Nuha. A zatim će svi otići kod Nuha alejhiselam. Pa će mu reći, o Nuhu, ti si prvi Allahov poslanik, zauzimaj se za nas kod Allaha. Vidi šta nas je snašlo, u kakvom smo stanju. Pa će reći Nuh alejhiselam, danas se gospodar moj naljutio kako se nije naljutio nikada prije, niti će se naljutiti poslije. Ja sam svoju dovu iskoristio, pa sam dovio protiv mog naroda. Dosta mi je danas samog sebe, dosta mi je danas samog sebe. Idite kod Ibrahima. Pa će ljudi svi krenuti kod Ibrahima alejhiselam. Pa će reći, o Ibrahime, ti si prisni prijatelj Allahov. Zauzimaj se za nas kod gospodara tvoga. Vidiš u kakvom smo stanju, vidiš šta nas je zadesilo. Pa će Ibrahim reći, danas se gospodar moj naljutio kako se nikada prije nije naljutio, niti će se naljutiti poslije. Ja sam slagao kada sam rekao svom narodu, sada sam bolestan. Dosta mi je da brinemo sebi danas, dosta mi je da brinemo sebi. Idite kod Musa. Pa će svi ljudi otići kod Musa alejhiselam, pa će mu reći, o Musa, ti si odabrani Allahov poslanik, ti si razgovarao sa Allahom.
Moli gospodara svoga za nas. Zauzimaj se za nas, jer vidiš u kakvom smo stanju, vidiš šta nas je zadesilo. Pa će Musa a.s. reći, danas se gospodar moj naljutio, kako se nikada prije do sada nije naljutio, niti će se naljutiti poslije. Ja sam ubio onog čovjeka. Danas se brinem samo o sebi. Danas se brinem samo o sebi. Idite kod Isa. Pa će ljudi otići kod Isa a.s. Pa će mu reći, o Isa, ti si govorio u kolijevci ljudima. Zauzimaj se za nas kod gospodara tvoga. Vidiš u kakvom smo stanju. Vidiš šta nas je zadesilo. Pa će Isa a.s. reći, danas se gospodar moj naljutio, kako se nikada nije do sada naljutio, niti će se naljutiti poslije. I nije spomenuo svoj grijeh, već je rekao, idite kod Muhammeda. Pa su svi ljudi došli kod poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa su rekli, o Muhammede, ti si posljednji Allahov poslanik i odabrani poslanik. Zauzimaj se za nas kod gospodara tvoga, jer vidiš šta nas je zadesilo, vidiš u kakvom su stanju. Pa će Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ustati, otići i pasti na seždu ispod arša uzvišenog gospodara, ispod prijestolja uzvišenog gospodara. I kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa ću biti nadahnut. Allah će me nadahnuti da dovim dovom kojom nikada niko prije mene nije dovio. Pa će Allah uzvišeni reći, o Muhammede, podigni glavu, traži, bit će ti uslišano. Pa će poslanik sallallahu alejhi ve sellem reći, moj ummet. Pa će mu reći uzvišeni Allah, izdvoj skupinu od tvog ummeta, odnosno onoliko ljudi koliko će ući na desna dženecka vrata bez polaganja računa. A ostali iz tvog ummeta ulazit će na druga dženecka vrata sa ostalim ljudima. Vidite koliko će teško biti stanje, a ovo je sve prije početka polaganja računa. A zatim će, nakon ove dove poslanikove, Allah dželešanu narediti da započne polaganje računa, da započne suđenje. Kaže uzvišeni Allah u suri Al-Fajr u 22. ajetu: وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا. Toga dana doći će gospodar tvoj i meleki će biti poredani u safove, meleki će biti poredani u redove. Zatim u suri Al-Furqan u 25. ajetu Allah dželešanu kaže: "Jevme tešekkaku semau bil gamami wa nuzzila al malaikatu tanzila." I kada se nebo rascijepi i oblak pojavi i meleki se sigurno spuste. Zatim u suri Al-Haqa u 17. i 18. ajetu kaže uzvišeni: "Wal malaku ala arjaiha وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ." I meleki će na rubovima neba stajati. I toga dana prijesto gospodara tvoga će držati iznad njih 8. Misli se na meleke. يَوْمَئِذٍ تُعْرَضُونَ لَا تَخْفَى مِنْكُمْ خَافِيَةٌ. Toga dana ćete izloženi biti. Toga dana ćete ispitivani biti i ni jedna vaša tajna neće skrivena ostati. Zatim kaže uzvišeni u suri Ibrahim u 51. ajetu: "Lijajzi Allahu kulla nafsin ma kasabat, inna Allaha sari'ul hisab." Allah će kazniti ili nagraditi svakog prema svojoj zasluzi. Doista Allah brzo svodi obračun. Zatim, prije samog obračuna, prije samog suđenja ljudima, Allah će dati da svako dobije knjigu svojih dijela. Pa će neko tu knjigu svojih dijela primiti u desnu ruku, a neko u lijevu. Kaže uzvišeni Allah u suri Al-Isra u 13. i 14. ajetu: وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ. I svakom ćemo čovjeku ono što je uradio o vrat svezati. وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا. I svakom ćemo čovjeku dati širom otvorenu knjigu. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Čitaj knjigu svoju, dosta ti je što ćeš danas obračun svoj polagati.
Zatim Allah opisuje ljude kojima će biti data knjiga u desnu ili u lijevu ruku. Kaže uzvišeni u suri Al-Haqa od 19. do 21. ajeta. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ إِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَهْ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. A onaj kome njegova knjiga bude data u desnu ruku, on će reći, evo, pogledajte knjigu moju, ja sam čvrsto vjerovao da ću račun polagati. I on će biti u životu zadovoljnom. وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ يَا لَيْتَهَا كَانَتِ الْقَاضِيَةِ. A onaj kome njegova knjiga bude data u lijevu ruku, reći će, kamo sreće da mi knjiga ni data nije, niti da sam saznao za obračun svoj, kamo sreće da me je smrt dokrajčila. Zatim u suri Al-Inshiqaq od 7. do 12. ajeta kaže uzvišeni Allah: فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَيَنْقَلِبُ إِلَى أَهْلِهِ مَسْرُورًا. A onaj kome njegova knjiga bude data u desnu ruku, on će lahko račun položiti. I on će se sretan svojima vratiti. Biće sretan i vratit će se svojoj porodici radostan. وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا وَيَصْلَى سَعِيرًا. A onaj kome knjiga bude data iza leđa, on će propast prizivati i u vatri će gorjeti. U ovim ajetima Allah opisuje stanje ljudi na sudnjem danu kada im budu date knjige njihovih dijela. Pa onaj ko bude dobio knjigu u desnu ruku, to je knjiga dobrih dijela, pa će se radovati i svima pokazivati, pogledajte knjigu moju. Ja sam vjerovao da će ovaj dan da dođe. Ja sam se nadao nagradi od Allaha. A onaj kome knjiga bude data u lijevu ruku iza leđa, on će propast prizivati. Poželjeće da nije ni oživljen i poželjeće da nije dobio knjigu niti da je polagao obračun. Jer zna šta ga čeka, patnja prevelika. Zatim u hadisu koji bilježi Buharija i Muslim, hadis prenosi Aisha radijallahu anha, supruga Allahovog poslanika. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: niko neće biti obračunat na sudnjem danu, a da neće biti kažnjen. Pa kaže Aisha: o Allahov poslaniče, zar Allah u Kur'anu nije rekao onaj kome knjiga bude data u desnu ruku, on će lako račun položiti. A Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj odgovara: to se odnosi na izlaganje dijela, a obračun je drugo. Onoga čovjeka koga Allah do u detalje bude ispitao, taj će biti kažnjen. Prije samog ispitivanja postavit će se mizan, odnosno vaga, terazija, koja će vagati dobra i loša djela svih ljudi, svakog čovjeka posebno. U suri Al-Anbiya u 47. ajetu kaže uzvišeni: وَنَدَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا. I mi ćemo ispravnu vagu postaviti na sudnjem danu i nikome se neće nepravda učiniti. Zatim u suri Al-Mu'minun u 102. i 103. ajetu kaže uzvišeni Allah: فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَٰئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فِي جَهَنَّمَ خَالِدُونَ. A onaj kome dobra djela budu teška na vagi, on će uspjeti. Takvi će uspjeti i sve želje će im se ostvariti. A onaj čija dobra djela budu lahka, on će propasti. Oni će propasti. Oni će izgubljeni biti i u džehennemu će vječno boraviti. Stavit će se na jedan tas vage dobra djela, a na drugi tas vage loša djela. Ono što prevagne presudit će ljudima. Odnosno, bit će jedan od uzroka presude.
Jer ljudi će nakon toga biti ispitivani pojedinačno, svako ponaosob. U hadisu koji bilježi Tirmizi, a prenosi ga ashab Ebu Darda radijallahu anhu, rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: neće biti ništa teže na vagi na sudnjem danu od lijepog ponašanja, od lijepog ahlaka. A Allah prezire svakog razvratnika i prostaka. Zatim u hadisu koji bilježi Buharija i Muslim, a hadis prenosi Ebu Hureyre radijallahu anhu, rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: dvije riječi, odnosno dvije rečenice, koje su lahke za izgovor, a teške na vagi i drage milostivom su: Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahil azim. U ovom hadisu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas podučava da zikrimo, da izgovaramo ove riječi: Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahil azim. I ove riječi će biti teške na vagi na sudnjem danu. U hadisu koji bilježi imam Ahmed, zatim Tirmizi i Hakim, a hadis prenosi Abdullah ibn Amr ibn al-As, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: na sudnjem danu Allah će izdvojiti čovjeka iz mog ummeta, pa će mu predočiti njegova djela u 99 sidžila, odnosno svitak loših dijela, a imaće ih 99. I kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: a jedan svitak, jedan ovaj sidžil, kada se rastvori, bit će dug koliko pogled dopire. Pa će ga pitati: da li poričeš išta od ovoga? Da li su ti meleki učinili nepravdu što su zapisali ova tvoja djela? Pa će on reći: ne, gospodaru. Da li imaš opravdanje za ovo što si činio? Pa će reći: nemam, gospodaru. Pa će Allah njemu reći: ima za tebe još jedno dobro djelo koje si učinio. Pa će mu se dati bitaka, cedulja, papirić, na kome piše: ešhedu an la ilaha illallah wa ešhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluh. Pa će mu se reći: stavi ovu bitaku, ovu cedulju na tas dobrih dijela. Pa će čovjek reći: gospodaru, šta je ova cedulja, ovaj papirić u odnosu na ove svitke, na ove sidžile loših dijela? Pa će mu reći Allah: danas ti nepravda neće biti učinjena. Pa će on staviti ovaj papirić sa šehadetom na tas dobrih dijela, pa će ovaj čovjek izgubiti nadu kako da prevagne listić nad ovim sidžilima. Pa će Allah dati, pa će prevagnuti šehadet, odnosno ova cedulja nad ovim sidžilima. Zato što ništa ne postoji teže od Allahovog imena. I ovdje se završava hadis. Naravno, pod izgovaranjem šehadeta misli se čovjek koji izgovori šehadet, to praktikuje. Znači, njegova vjera se očituje na djelima i na riječima. U hadisu koji bilježi Tirmizi, a prenosi ashab Enes ibn Malik radijallahu anhu, kaže Enes: o Allahov poslaniče, zauzimaj se za mene na sudnjem danu. A odgovara mu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ja ću to svakako učiniti. Pa ga upita Enes: o Allahov poslaniče, gdje ću te naći na sudnjem danu? Pa mu kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: potraži me pored sira ćuprije. A šta ako te ne nađem tu, Allahov poslaniče? Pita ga Enes. Odgovara Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: potraži me kod mizana, kod vage. A šta ako ne budeš ni tu? Pa mu kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: potraži me na mom haudu, potraži me na mom vrelu, jer ja ću doista biti na jednom od ova 3 mjesta. U ovom hadisu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam otkriva gdje će on biti na sudnjem danu. I nakon vaganja dijela, svaki čovjek će ponosom biti ispitivan. U hadisu koji također bilježi Tirmizi, a prenosi Ebu Berze radijallahu anhu, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nijedan čovjek se neće pomaći s mjesta na sudnjem danu dok ne bude odgovorio na 4 pitanja. Znači, svakom će biti postavljena 4 pitanja. Bićete pitani o životu, u čemu vam je prošao život. Zatim o znanju, da li ste radili po tom znanju. Zatim o imetku, kako ste stekli imetak i u što ste ga utrošili. I na kraju o tijelu, kako ste koristili svoje tijelo. Pa će ljudi, kao ljudi, misliti da su na nekom dunjalučkom sudu, pa će početi da lažu, da se opravdavaju, da nalaze opravdanja i isprike.
Pa će Allah dželešanuhu zapečatiti usta svima koji se opravdavaju. Kaže uzvišeni Allah u suri Jasin u 65. ajetu: El jevme nahtimu ala afwahihim, wa tukellimuna ejdihim, wa tešhedu arđuluhum bima kanu jeksibun. Danas ćemo zapečatiti usta vaša i progovorit će ruke vaše i svjedočit će vaše noge. Na sudnjem danu Allah će dati moć govora dijelovima našeg tijela. U suri Fusilet u 20. ajetu kaže uzvišeni Allah: Šehide alejhim sem'uhum wa absaruhum wa đuluduhum bima kanu ja'melun. I svjedočit će njihove oči, njihove uši i kože njihove, sve ono što su oni činili. Pa će nevjernici reći: Kalu li đuludihim lime šehidtum alejna. Pa će reći nevjernici svojim kožama: zašto svjedočite protiv nas? Kalu antakana Allahu ladhi antaka kulle šeji. Pa će reći kože njihove: Allah je nama dao moć govora kao što je svemu dao moć govora. Vi se niste skrivali od vaših očiju, od vaših ušiju, od vaših koža, nego ste mislili da Allah ne zna ono što činite tajno. Allah će razotkriti svakog čovjeka posredstvom njegovih dijelova tijela. Zatim bilježi Albani u svojoj knjizi Sahihu Džami hadis koji prenosi Enes ibn Malik. Također ovaj hadis bilježi i Taberani. Da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: prvo za šta će čovjek biti pitan na sudnjem danu je namaz. Pa ako mu namaz bude ispravan, sva ostala djela će biti ispravna. A ako mu namaz bude neispravan, sva ostala djela će biti neispravna. A u drugoj predaji koji bilježe Buharija i Muslim, a prenosi Abdullah ibn Mes'ud, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: prvo za šta će se suditi ljudima jeste ubijstvo. Zatim kaže se u hadisu koji također bilježi Buharija i Muslim, a prenosi Abdullah ibn Omer radijallahu anhu: Allah subhanahu wa ta'ala će izvesti čovjeka, pa će staviti pregradu, zastor između njega i ostalih ljudi. Pa će mu reći: sjećaš li se da si toga i toga dana učinio to i to? Pa će reći: sjećam se, gospodaru. A sjećaš li se da si toga i toga dana učinio to i to? Kaže: sjećam se. Pa će mu Allah nabrajati grijehe koje je počinio, pa će ovaj čovjek pomisliti: gotovo je, propao sam, bit ću kažnjen. A Allah će mu reći: o robe moj, ja sam ti te grijehe pokrio na dunjaluku, a danas ti ih opraštam. A munaficima i nevjernicima će Allah reći: ovo su oni koji su poricali stvoritelja svoga, neka je prokletstvo na nevjernike. Draga braćo, kada Allahov poslanik govori o milosti Allahovoj u hadisu koji bilježi Imam Muslim, a prenosi Ebu Hurajra radijallahu anhu, rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Allah je stvorio 100 milosti. Samo jednu milost je spustio na zemlju. I to je ova milost koju vidimo među ljudima, među životinjama, samilost majke prema svom djetetu, brata prema sestri i obratno. Sva milost koju vidimo, to je samo jedna milost. A ostalih 99 milosti je sačuvao za sudnji dan, kada će se smilovati svojim robovima. Pa šejtan iblis, kada vidi koliko je Allah milostiv, koliko će ljudima opraštati, ponadat će se da će njemu biti oprošteno. Ali neće. Pa nakon što ljudi prođu vagu na kojoj se vagaju dobra i loša djela i prođu ispitivanje, krenut će dalje, a bit će žedni, pa će doći do vrela poslanika, a bit će ih više. I naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem imat će svoje vrelo, svoj haud. U hadisu koji bilježi Tirmizi, a prenosi ashab Semura ibn Džundub radijallahu anhu, rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: svaki poslanik će imati svoje vrelo na sudnjem danu i svaki će se ponositi brojem svojih sljedbenika, a ja se nadam da će na mom vrelu, na mom haudu najviše imati ljudi. Zatim Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam opisuje njegovo vrelo, njegov haud u hadisu koji bilježi Buharija i Muslim, a prenosi Abdullah ibn Amr ibn al-As radijallahu anhuma, da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem:
Dužina mog vrela je mjesec dana hoda. Njegova voda je bijela poput mlijeka, njegov miris poput miska. Oko njega su posude mnogobrojne, blistave poput zvijezda na nebu. Ako se jednom napije sa mog vrela, nikada neće ožednjeti. Neće moći svako da se napije vode sa ovog vrela, jer meleki će čuvati svako vrelo poslanika, alejhimussalam. Pa će odbijati ljude koji nisu bili sljedbenici poslanika, koji nisu bili vjernici. Kaže Allahov poslanik u drugom hadisu, koji bilježi imam Muslim, a prenosi Esma bint Ebi Bekr radijallahu anhuma, pa kaže: ja ću stojati i gledati moje muslimane kako dolaze da se napiju sa mog vrela, pa ću vidjeti kako neke ljude odbijaju, tjeraju ih sa vrela. Pa ću reći: oni su od mene, oni su moj umet. Pa će mi biti rečeno: o Muhammede, ti ne znaš šta su oni radili poslije tebe. Tako mi Allaha, oni su vjeru napustili. Ljudi koji nisu vjernici, koji imaju muslimanska imena, ali ne praktikuju vjeru, niti ih vjera zanima, neće moći da se napiju vode i ostaće žedni. A vjernici će se napiti sa vrela poslanika sallallahu alejhi ve sellem i utolit će žeđ, a zatim će krenuti dalje. Pozivaće pozivač, kako kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Buharija i Muslima, prenosi Ebu Seid el-Hudri radijallahu anhu. Pa će pozivati pozivač i reći će: neka svako slijedi šta je obožavao, neka svako slijedi svoje božanstvo. Pa će obožavaoci krsta otići sa krstom, idolopoklonici će otići sa svojim idolima, sa svojim kumirima i svako će otići sa svojim božanstvom. Ostaće samo muslimani i neki od ehlu kitablija, neki od židova i neki od kršćana. Pa će pozivač reći židovima, jevrejima: koga ste vi obožavali? A oni će reći: mi smo obožavali Uzeira, sina Allahovog. Pa će im biti rečeno: lažete, Allah nije imao ni suprugu ni dijete. Šta želite sada? Pa će reći: želimo da se napijemo, žedni smo. Pa će im biti rečeno: pijte, i popadat će u džehennem. Zatim će kršćanima biti rečeno: koga ste vi obožavali? Pa će reći: mi smo obožavali Mesiha, Isusa, Isa, Allahovog sina. Pa će biti rečeno: lažete, Allah nije imao ni suprugu ni dijete. Šta želite sada? Pa će reći: žedni smo, želimo da se napijemo vode. Pa će im reći: pijte, i svi će popadati u džehennem. Ostaće samo muslimani i među njima ljudi koji su radili grijehe i munafici, licemjeri među muslimanima. Biti će im rečeno: otišli su svi za svojim božanstvima, a šta vi čekate? Pa će reći: mi čekamo našeg gospodara, Allaha. Pa će im doći Allah u liku njima nepoznatom. Pa će reći: ja sam gospodar vaš. A oni će reći: ti nisi naš gospodar. Mi čekamo naše gospodara i nećemo se pomjeriti sa ovog mjesta dok ne dođe naš gospodar. Pa će im doći Allah u liku njima poznatom. Pa će sa njim moći razgovarati samo vjerovjesnici. Pa će im biti rečeno: koji je znak da prepoznate svog gospodara? Pa će reći: znak po kojem ćemo poznati našeg gospodara, uzvišenog Allaha, jeste saq, potkoljenica. Pa će Allah dželešanu otkriti svoju potkoljenicu i svi će pasti na seždu muslimani, osim munafika, osim licemjera, osim ljudi koji su se klanjali da bi ih drugi vidjeli. To jest ljudi koji su klanjali u džamijama da bi ih drugi vidjeli kako oni klanjaju. Znači pretvarali se. Oni neće moći da padnu na seždu. Kičma će im postati jedan pršljen i neće moći da se saviju. U suri Al-Qalem u 42. i 43. ajetu kaže uzvišeni Allah: Jevme yukšefu an saqiju ve yud'aune ile suđudi fe la jestati'un. A na dan kada se potkoljenica otkrije, pa budu pozvani da učine seđdu, a ne budu mogli. Hašijeten ebsaruhum terhekuhum zille. Oborenih pogleda i poniženje će ih prekriti. وَقَدْ كَانُوا يُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ وَهُمْ سَالِمُونَ. A prije su bili pozivani da padnu na seždu kada su zdravi bili. U ovim ajetima Allah opisuje munafike, licemjere, koji neće moći da učine seždu Allahu, već će im kičma postati jedan pršljen i neće moći da se saviju. A zatim, nakon ovoga,
vjernici zajedno sa munaficima krenut će preko Sirat Ćuprije, most koji se nalazi preko džehennema. Pa će Allah spustiti tamo, bit će potpuni mrak i Allah će svima dati da imaju svoje svjetlo. I svakom će Allah dati da se kreće uz pomoć tog svjetla. Pa će doći do Sirat Ćuprije. Allah dželešanu u Kur'anu kaže u suri Merjem u 71. ajetu: وَإِمْ مِنْكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا. I svaki od vas će doći do džehennema. I svaki od vas će vidjeti džehennem i doći će do Sirat Ćuprije. A Sirat Ćuprija je most koji je iznad džehennema. Kako opisuje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Buharija i Muslim, a prenosi Ebu Seid el-Hudri radijallahu anhu. Sirat Ćuprija je most koji je klizav. Na njemu su kuke ogromne i bodlje koje će kačiti, hvatati i grebati ljude koji prolaze. Pa shodno svojim dijelima neko će preći Sirat Ćupriju brzinom treptaja oka, a neko će brzinom munje, a neko će poput brzine vjetra, a neko poput brzine konja koji trči, a neko će trčeći, neko hodajući, a neko će se saplitati i padati. Nekog će kuke izgrebati pa će biti cijel izgreban, a neko će biti gurnut s leđa pa će upasti u džehennem. Ljudi kretati će se po mraku, a imat će ispred sebe svoje svjetlo. Kaže Allah u suri Al-Hadid u 12. ajetu: يَوْمَ تَرَى الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ يَسْعَى نُورُهُمْ بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَبِأَيْمَانِهِمْ. U danu sudnjem vidjet ćeš vjernike i vjernice i njihovo svjetlo koje se kreće ispred njih i sa njihovih desnih strana. A munafici također će imati svjetlo, pa će im Allah oduzeti to svjetlo, pa će ostati u mraku, pa će početi da dozivaju vjernike i vjernice da ih sačekaju. Kaže Allah dželešanu u suri Al-Hadid u 13. ajetu: يَوْمَ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالْمُنَافِقَاتُ لِلَّذِينَ آمَنُوا انظُرُونَا نَقْتَبِسْ مِنْ نُورِكُمْ. Pa će reći licemjeri i licemjerke vjernicima: sačekajte nas, pričekajte nas da se okoristimo od vašeg svjetla. قِيلَ ارْجِعُوا وَرَاءَكُمْ فَالْتَمِسُوا نُورًا. Pa će im biti rečeno: vratite se nazad, pa drugo svjetlo potražite. Pa će ostati licemjeri bez svjetla i počet će upadati u džehennem. A vjernici koji će imati svjetlo, a to svjetlo će se razlikovati shodno veličini dobrih dijela. Kako kaže Ibn Mes'ud radijallahu anhu, shodno veličini dobrih dijela to svjetlo će biti veliko. Pa će nečije svjetlo biti poput planine, nečije poput palme, a nečije visine čovjekove, a najmanje svjetlo će biti poput palca. Pa će treperiti, palit će se i gasiti. Pa će vjernici preći Sirat Ćupriju, most preko džehennema, brzinom shodno njihovim djelima. Kada pređu vjernici Sirat Ćupriju, doći će do mjesta koje se zove Arasatul dženne, to jest ogromni prostor prije ulaska u džennet, prije kapija dženetski. Pa će se vjernici okupljati na tom prostoru. A u drugom hadisu koji bilježi Buhari, a prenosi Ebu Seid el-Hudri, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: pa će vjernici na mostu između dženneta i džehennema izmiriti svoje račune. Odnosno na ovom mjestu prostranom prije dženneta, vjernici koji se budu okupili izmirit će međusobne nepravde. Ako je imao neku razmjericu, svako će vratiti pravo onome kome je uzeo to pravo. Pa će se potpuno očistiti i u njihovim prsima neće imati ni malo zlobe. A zatim prvi koji uđe u džennet jeste naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a zatim siromašni muhadžiri, siromašni stanovnici Mekke, a zatim siromašne ensarije, a zatim siromasi iz ummeta Muhammedovog, pa tek onda bogataši nakon što polože račun za svoj imetak, kako su ga stekli i u što su ga potrošili. Molim Allaha dželešanu da nam olakša prelazak preko Sirat Ćuprije. Molim ga da nam podari svjetlo pomoću kojeg ćemo vidjeti i preći Sirat Ćupriju, da nam uveća naša dobra djela, da nas učini iskrenim, bogobojaznim vjernicima. Molim ga da popravi stanje naše omladine, da ju uputi na pravi put, da se smiluje našoj braći i sestrama koji su preselili, koji nisu više sa nama. Molim uzvišenog Allaha dželešanu da nas sve skupa zajedno uvede u džennet, da nam se smiluje.